فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ostalo nam je od prvog uvodnog predavanja, onog ramazanskog, kad smo govorili o uvodu tefsir, odnosno o tome što je Ibn Kathir napisao u svojim mukaddimi, u predgovoru u tefsiru, a to su neki vrlo bitni podaci koji su vezani za kuranske znanosti, odnosno za Kur'an uopćeno. Pa smo uradili jednu polovinu i ostala nam jedna polovina, pa da ovaj put završimo. Samo da podsjetim, znači prošli put, prvi put kad smo radili tu temu, spomenuli smo ono što spomenuli Kathir vezano za naredbu razumijevanja Kur'ana, pored čitanja, znači obavezu i potrebu da se istražuje značenje i tumačenje tefsir Kur'ana, pa smo govorili o tom kontekstu određene predaje, ajete i hadise, a onda poslije toga smo se zadržali na onom što se može nazvati sistem, način izučavanja tefsira, odnosno Kur'ana, pa smo naveli ono što je Ibn Kathir, odnosno koji je najbolji put kako da se izučava Kur'an, pa smo naveli ona četiri stvari koje je Ibn Kathir, a to je da kur'anski ajet pojašnjavaju drugi kur'anski ajet, i to je jedan metod, znači sam Kur'an sam sebe pojašnjava, drugi da se vjerodostojnim sunnetom pojašnjavaju kur'anski ajeti, ono što je preneseno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Treće je da se navedu stavovi ashaba, jer je u njihovom vremenu spušten Kur'an, da bolje Kur'an najbolje znaju kad se koji ajete objavljene, o čemu se govori. I četvrto, a to u stvari govori tabiina, jer su tabiini uzeli Kur'an i razumijenje Kur'ana od ashaba. I naveli smo ashabe koji su bili najučeniji po tom pitanju, šta su rekli, govorili smo neke predaje. Također, naveli smo najbitnije tabiine koji su poznati po tefsiru. Uglavnom, ovaj metod tefsira Kur'ana se zove tefsiru bil ma'thur, tumačenje Kur'ana sa predajama, odnosno naravno Kur'ana sa Kur'anom, a ostalo je sa hadisima i sa predajama od ashaba i tabiina. I to je naravno najispravniji, najpouzdaniji način tumačenja Kur'ana, i o tome je pisao šejh Islam Ibn Tejmije knjigu zove se Muqaddimatu fi tefsir, uvod u tefsir, u kojoj on pojašnjavao ovaj način, išao detaljnije ovaj način izučavanja, pojašnjavanja kur'anskih ajeta. Pred kraj smo bili spomenuli Israilijate i propis navođenja Israilijata, pa smo naveli onaj hadis koji bilježi Buhari u svome sahiju, u kojem je došlo pojašnjeno da je dozvoljeno prenositi ono što je došlo od Benu Israila, vezano znači za događaj koji se desili kroz istoriju. Pa smo naveli propis tih Israilijata i naveli smo neke primjere od onog što je prešućeno od tih Israilijata. Da bi došli da zadnje što je ostalo, koliko se ja sjećam, je da govorimo o tome kako u Kur'anu, i o tome govori Ibn Kathir, kako u Kur'anu, odnosno u tefsiru Kur'ana, često ćemo naći, ako iščitavamo tefsir Kur'ana, da u tumačenju određenih ajeta ili riječi ili fraza, da imamo različita tumačenja, različita mišljenja. Pa Ibn Kathir navodi ovdje vrlo bitnu stvar, a to je, kaže, osoba koja ne razumije ovu nauku, koja bi prvi put čita tefsir određenih ajeta, i kad se spomenu stavovi ashaba, tabiina po pitanju tog određenog ajeta, njegovog tumačenja, pomisla bi osoba, kaže, da je riječ o razilaženju, da se razišli o tumačenju. Ovo hoće reći u većini slučajeva, jel? I misli i računa da su tu stavovi različiti po tom pitanju.
kaže vojahkiha akvala, i navodi da su to mišljenje učenjaka po pitanju tumačenja toga ajta. Kaže valise ketalika, u suštini kaže to nije to. Kaže, o čemu se radi? Riječ je o tome, kaže, minhu meni uabiru ani šej bilazi mihi au nadhirihi. Jer kaže, oni, neki od njih, od onih koji su tumačili ashaba tabina, kuranske ajete, kaže, oni, kada govori o tefsiru značenja određenog kuranskog ajeta, oni govori o onome što proizilazi iz tog ajeta. Ili o nečemu što je slično tom ajetu. Tumači ga sa sličnim. Tumači ga sa onim što proizilazi iz značenja tog ajeta. Dok drugi kaže o minhu men je nusu ala šejbi ajni, dok drugi konkretno navede šta se misli pod tim. A u stvari je riječ o jedno te istom, samo iz različitog ugla se to pojašnjava. Znači, na jedan način se pojašnjava jedna te ista stvar. I u mnogim ajetima tefsir takvih ajeta se vraća na ovo razilaženje. Dok u drugim, u određenim ajetima imamo zaista stvarno razilaženje oko tumačenja poimanja tih ajeta. I ja sam vam govorio prošli put da je po tom pitanju najkvalitetnija knjiga tefsirska koja je napisana, to je Zadul Mesir koja je napisao Abul Ferra Dževzi, u kojoj su navedeni za svaki ajet, naveo je, sakupio je stavove učenjaka ako se razilaze oko tumačenja poimanja određenog ajeta. A naravno, vjerojatno znate i čuli ste da ovaj, što se tiče Kur'ana, kao što se prenosi od ashaba, da je Kur'an po pitanju tumačenja i dokazivanja sa Kur'anom, da je Kur'an dhu auđuh, a to znači da Kur'an može imati više značenja, tumačenja i na različit način se može tumačiti. I zato se čak i od ashaba prenosi od Alije radijallahu anhu da kad se hoćeš raspravljati sa nekim, dokazivati s nekim oko nekog pitanja, uglavnom ne treba dokazivati s Kur'anom. Zato što u Kur'anu su uglavnom došli, osim nekih jasnih mesela, u Kur'anu su došli opći principi, a detaljne stvari su došle u sunetu. I zato se prenosi predaje od Alije radijallahu anhu kad je bio spor sa Havariđima, da je on kada je i sam vodio raspravu sa njima i poslao Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, i kad su vršene rasprave sa njima oko određenih nesporazuma čega se razilaže, kaže Ali nadhiruhum bi sunne, raspravljajte se sa njima sa sunnetom, sa hadisima, ono što je predstavljeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer su došli detalje, a ne sa Kur'anom. I od njeg se prenosi ne sa Kur'anom, zato što je Kur'an zu auđu, zato što je Kur'an se može tumačiti na različite načine, jer često ima opće značenje, pa ispod tog općeg značenja može se shvatiti, može shvatiti onaj ko hoće da devijantno te tumačenje provuče, može se dokazivati sa određenim kur'anskim ajetima. I često to imamo u praksi, jel, da novotari, raznorazne novotarske sekte, nastoji da za ono što su uveli, a nije od islama, ubacili islam, da dokazuju sa kuranskim ajetima, odnosno sa općim značenjem kuranskih ajeta. Čak i ovaj, ako uzme recimo i sufijske zikrove i određena tumačenja, poimanja akideske jasne devijacije, vrati se na neki kuranski ajet, uzimaju opće značenje. Kaže, evo ima ovdje spomenuto, ukazuje na to. A onda, naravno da ukazuje na to, a onda kad uzme u sunnetu, pojašnjam tu stvar, vidimo da to uopće nije tako. Ovo navodim iz kog razloga, ovo sam napravio digresiju, iz razloga od mene, ne iz uvode Ibn Kathira, nego iz razloga toga otkud to da možemo u Kur'anu imati ta različita poimanja tumačenja. Znači, imamo u mnogim ajetima razilaženje oko toga kako se razumijeva određeni ajet. Dobro, da nastavimo dalje. Ibn Kathir ovdje spomenuo također nešto što se zove tefsiru, et tefsiru bi rej. Tefsirenje po mišljenju ili po nahođenju. Pa je došlo, kaže, ime tefsiru Kur'ani bi muđerredi re'ihi fe haram. Kaže, tefsir Kur'ana samo po mišljenju, po nahođenju, po stavu, ja mislim, po meni je ovako, meni je bliže ovo. Kaže, to je haram. To nije dozvoljeno. Kako ti nije dozvoljeno? Kako onda, ovdje je zanimljiva stvar, da nije dozvoljeno tefsir Kur'an po mišljenju, u smislu da nisi to izučavao, da nisi učio, nego ti onako pročitaš, kaže, ja mislim da znači ovo, ajde. To nije dozvoljeno. Dobro, znači neko je pa dobro, šta, kako ćemo razumijevati Kur'an? Kako da razumijevamo Kur'an i kakav fajda od toga da mi kažemo, uči, čitavaj Kur'an sa prijevodom da bi ga razumio?
Jedno je, i tu sad treba napraviti razliku, jedno je to da mi iščitavamo Kur'an i da nastavimo da razumijemo šta je u njemu. Naravno, sami iščitavanje iman se povećava, ima veliku fajdu i korist, uzima podatke, informacije i tako dalje. A jedno je sad šta tačno, striktno znači, to se moramo vratiti na tefsir. Na tefsire ili na stavove učenjaka koji su pojasnili to značenje, to ajet, u kojem kontekstu se taj ajet koristi, šta on znači. Dokaz da nije dozvoljeno tefsir po mišljenju, kao što navodi Ibn Džerir Taberi u svom tefsiru od Abdullah ibn Abasa radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men qala fil Qur'ani bi ra'yihi aw bima la ya'lam", kaže, ko kaže o Kur'anu, odnosno tefsir Kur'ana, kuranski ajeta, po svom mišljenju, aw bima la ya'lam, ili po onom što ne zna, "Falyatabawwa maq'adahu min an-nar", neka sebi pripremi mjesto u vatri. Hadis bilježi ga Tirmizi i Nesai, Ebu Davud. Tirmizi kaže da je hadis hasen, da je dobar. I prihvaćen je ovaj hadis kod mnogih učenjaka, ima njemu određene slabosti, ali je prihvaćen kod mnogih hadisa. I njegovo značenje je ispravno. Njegovo značenje je ispravno da nije dozvoljeno, o tome detaljnije govori Šejh Uslam ibn Tejmije, da nije dozvoljeno tumačiti Kur'an po mišljenju ili po nahođenju. Po onako, da neko kaže, evo meni ja mislim da ovaj ajet ili ovaj dio ajeta ukazuje na to i znači to. Tako u islamu nešto nije dozvoljeno, nije priježeno. Znači, osoba da bi tumačila, da bi se dokazivala s nekim kuranskim ajetima, mora znati tefsir tog ajeta. Mora znati da je ulema koristila taj ajet u tumačenju, dokazivanju za određenu stvar sa tim ajetom. I to je vrlo bitna stvar. Jer ovdje se dešavaju, neprihvatljivo je nama da dođe neko od nas da čita Kur'an onako u prijevodu, još u prijevodu, na prijevod se odmah gubi poimanje, razumijevanje kur'anskog ajeta. I sad ti čitaš u prijevodu i kažeš, evo, ti sam o sebe onako nisu nigdje učio, da kažeš, ovaj ajet ukazuje na tu stvar. Znači, to je pogrešno, to nije uredno. Znači, moraš, da bi bio siguran da je tako, moraš vratiti na tefsir i da vidiš da su rekli to učenjaci. Zašto? Iz kog razloga? Prvo što mi koji ne znamo arapski, to je jedna stvar, a i oni koji znaju arapski, znači, period kad je bila objava, kad je bilo pojašnjavanje kuranske ajete, to je davno bilo. Znači, to mogu razumijevati i čak nisu, imamo primjera od shaba koji mnoge određene stvari nisu razumijevali iz kuranskih ajeta, pa im pojasnio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Takvi primjera ima dosta. A kamo li mi koji smo dali 1600 godina od početka objave? Znači, nema šanse da mi možemo razumjeti Kur'an, da možemo razumjeti određene kur'anske ajete, ponako da od prvi put pročitamo da razumijemo čemu se radi. I čak kad bi razumjeli, znači, ispravno da se moramo vraćati na tefsir. A imamo u tom kontekstu i predaju, ona je slaba, u njoj ima slabosti, a to je, kaže, men qala bi Qur'ani bi ra'yihi fa asab, ko kaže o Kur'anu, odnosno tumačenje kur'anskih ajeta po svom mišljenju i potrefi, kaže istinu, potrefi da je to tumačenje ispravno, kaže, fa huwa ahta, on je pogriješio. Znači, ako po svom mišljenju tumači kur'anski ajet određeni i potrefiš da je to značenje tumačenje, ti si pogriješio. U čemu si pogriješio ako si potrefio? Pogriješio si u načinu pristupanja tumačenja tog kur'anskog ajeta. Znači, ne pristupa se tako da po svom mišljenju, po svom nahođenju tumačiš kur'anske ajete. A posle ovo se ne vraća samo na kur'anske ajete, ovo se vraća i na hadise. I hadis možemo ispravno razumjeti tek onda kad se vratimo na komentare u hadijskim zbirkama, na komentar hadisa. U protivno, znači, mnogi hadisi nama mogu napraviti belaje u njihovom razumijevanju, u njihovom tumačenju. Ili ako je učena osoba ne pretumači nama. Što je ovdje vrlo bitna stvar, znači da moramo šerijatsko znanje vezivati i za ulemu i za knjigu kojima je pojašnjeno to znanje. Znači, nema onako proizvoljno ofrlje da mi pričamo, da mi uzimamo se za argumente, da kažemo ja slijedim Kur'an i Sunnet, odlično, i treba slijediti Kur'an i Sunnet. Koji je Kur'an i Sunnet? Znači, onaj koji je pojašnjen, znači, od uleme učenjaka i zabilježen u knjigama, a ne ono što tebi padne na pamet i što ti misliš da može s time dokazivati nešto. Sukut an tefsire gari malum, da se ne priča o onom što nije poznato, što ne razumiješ iz Kur'ana, što ti nije poznato, ne razumiješ značenje, osnova je da ti o tome šutiš, da ne pričaš. I to čak je to preneseno od ashaba, od selefa, ovog umeta. Da nisu pričali o tefsiru određenih ajeta o kojima su upitani, za koji nemaju znanje. I nije to mahana reč da osoba ne zna. Ako nešto ne znaš, ne razumiješ, kaže, ne znam, vidjet ćemo, pročitat ćemo. Nije mi jasno. Vrat se na tefsir.
u tefsiru sakupljeno znanje. To se prenosi od Ebu Bekra, prva predaja koja je poznata, prenosi se od Ebu Bekra, Sidika, da je upitan o jednom kuranskom ajetu, njegovom tumačenju, pa je on rekao, eju ardin tu qilluni, eju semain tu zilluni, kaže, koja će me zemlja nositi, koja će me nebesa pokrivati, i da kultu fi kitabi lahi ma la a'lam, ako kažem o Allahovoj knjizi ono što ne znam. Ovo govori, znači, koliko je ozbiljno i odgovorno shvatao pričanje o tumačenju kuranskih ajeta bez znanja, bez prijetudnog znanja koje je zasnovano na ispravno šerijsko znanje. Tako slično se prenosi ova predaja od koja je prenosio da Bobekra ima određene slabosti od njih, s tim da je grupa učenjaka Madisa uzima privatnost zbog više rivajeta, ima u njoj slabosti. Također, isto se prenosi od Omara ibn Hataba radijallahu anhu, da je na mimberu bio, da je rekao wa faqihatan wa abba u suri Al-Abes, pa je sam sebe pitao, dobro, kaže, wa faqiha, voće to razumijemo, kad arfnaha, kaže, wa mal abba, to je također jedna biljka, kaže, što znači abba, kaže, tu mi, kaže, nije jasno. Kaže, pa je onda sam sebe preispitao, ređa ila nefsihi, kaže, inne hadela huva tekelluf, ja Omer, kaže, ovo je pretjerano, neispravno opuđenje, o Omer, sam sebi se obraćao, što, znači, hoćeš da nešto protumačiš, kažeš nešto o čemu ne imaš znanja, nemoj se obterećivati nečim o čemu ne imaš znanja. Također, od Abdullah ibn Abasa, odnosno, prenosi Ibn Džerir u svome tefsiru, od Ibn Ebi Mulejke, da je Abdullah ibn Abbas upitan o tefsiru određenog ajeta i došlo u tom rivajetu, kaže, le usuile anha ba'dukum le kale fiha, kada bi neko od vas bio pitan o tom ajetu, rekao bi, odgovorio bi, mislio bi da zna. Fa eba an yaqula fiha, kaže, pa je odbio da da odgovor. Ovo je došlo u vjerodostojnom senedu. Ovo navodimo iz razloga, a ovakvih primjera ima puno. Ibn Kesir je naveo preko 10 ovih primjera od ashaba koji su i od tabiina koji su odbijali da gažu nešto tefsiru nekog kuranskog ajeta onome što nisu imali znanja. Tako se prenosi, Šabi prenosi od Mesruka da je rekao, kaže, ittaku tefsir fe inema huve rivajatu anni lah, kaže, čuvajte se, bojite se tefsira, bojite se tumačenja kuranskih ajeta, jer je to, kaže, rivajet, odnosno to je prenošenje od Allaha. Da ti kaže određen kuranski ajet, da je njegovo značenje to i to, znači ti ispred Allaha dželešanu kažeš da je on htio da kaže time da znači ajet to i to. A tako uopćeno vjeri, govoriti o vjeri bez znanja, i o tome govori Ibn Qayyim u svojoj knjizi Alam al-Waqin, kada neko od nas nešto od vjeri hoće da priča i kaže u vjeri je ovako nešto, mora dobro voditi računa i paziti da to što govori da je to zaista zasnovano na znanju, da je to naučio ili da je to čuo od učene osobe, pa se vraća odgovornost na nju. Iz kog razloga, kao što kaže Ibn Qayyim, kaže, jer to u stvari znači da ti potpisuješ u ime Allaha, ispred Allaha, da je propis vjere po tom pitanju takav i takav. A to je jako ogromna stvar. Odgovorna i ogromna stvar, i krupna stvar. Ustručavanje selefa po pitanju tumačenja kuranskih ajeta se vraća na to, naravno, da nisu htjeli da govori bez znanja. A to ne znači da ako su nešto upitani, znali su da nisu odgovarali. Naravno, radići po onom, jel, što su došle šerijatske naredbe u Kur'anu i hadisima, da se mora govoriti, iznijet hak, nema skrivanja haka istine ako osoba zna. Letu bejinunehu lin nasi vola tektumune, kao što došlo zadle kitabije, kada je ugovor dat, da će učenim ljudima, sklopen ugovor sa učenim ljudima, da će oni pojasniti ono što je objavljeno haka od istine i da neće skrivati od ljudi. Men suile an ilmin feketem, ko bude upitan neko znanje pa ga sakri, uđe me jomen qiyameti bi džam ilmin nar. Biće zauzdan, znači ko bude upitan neko znanje i sakrije to znanje, biće zauzdan na sudnjem danu sa uzdama od 2-3. U vjerodostojnom hadisu kao što je došlo. Znači nije dozvoljeno skriva znanje koje imaš ako budeš upitan. Ali govoriti bez znanja za ono što ne znaš, to je znači krupna i ogromna stvar i zabranjeno. Kao što smo rekli, ako zabranjeno u tefsiru, to je zabranjeno također i u hadisima i uopćeno pričanje o vjeri bez znanja je zabranjeno. Dalje navodi Ibn Kesir ovdje nešto što se može nazvati kao
vudžuhu tefsir, odnosno oblici tefsira. Kur'anski ajeti kad se analiziraju, oni imaju svoje oblike tefsira. Neki se tefsiri, neki ne tefsiri, neki su jasni, neki nisu jasni i tako dalje. Pa se prenosi od Abdullah ibn Abbas, izreka, poznata izreka, bilježi Taberi u svom tefsiru, a to je da je rekao, kaže, et tefsiru ala arbaati evđuh. Znači, Abdullah ibn Abbas kaže, tefsir, kaže, ima četiri oblika, četiri vrste. Kaže, veđhun tarifuhu l'arbim kelamija. Kaže, prvi oblik, odnosno prva vrsta kuranski ajeta, kaže, čije njihovo značenje znaju Arapi iz samog arapskog jezika. Znači, kad se nešto kaže, došlo u kuranskom ajetu, znači, samo značenje ti riječi je uopće poznato, znači, ljudima iz arapskog jezika. Nema potrebe da se o tome zna tefsir. Same riječi imaju svoje značenje iz koje se jasno razumije o čemu se govori. Drugo kaže, tefsir la yu'dharu ahadun bi jahalati. Kaže, tefsir, tumačenje ajeta, određenih tih ajeta, kaže, čije nema niko opravdanje o nerazumijevanja tih ajeta. Neko, ako bi neko rekao, dobro, poput koji ajet? Poput ajeta naredbe ihlasa, iskrenost prema Allahu dželešanu u ibadetima, u činjenju dobrih dijela, poput ajeta koji govori o tevhidu, da se Allahu dželešanu ispoljava čisti tevhid, poput ajeta zabrane širka, i tako, znači, to ti su ajeti, znači, niko nema pravda, kaže, ja ne razumijem te ajeti, ja ne znam šta, o čemu se ovdje govori. Treća vrsta, kaže, tefsirun ja'lemu ulema. Tefsir ajeta, znači, imaju ajeti koje, čije značenje uglavnom razumiju ulema, učeni ljudi, koji su izučavali, koji su provodili godine, izučavali, utrošili, znači, truda i znova da bi razumjeli značenje tih ajeta. I četvrto, kaže, tefsirun la ja'lemuhu ahadun illallah. Kaže, tefsir određeni ajeta čije značenje ne zna niko drugi osim Allah dželešanu. Koji su to ajeti? Uglavnom, recimo, primjer takvi ajete, ovaj takozvani huruful muqatta, isprekidani harfovi koji su na početku kuranskih ajeta, poput elif, la, mim, ha, mim, ta, ha i tome slično. Tih ajeta, vi znate da ima više tih vrsta, neki se ponavljaju, različiti oblika, ima oko 27-29 sura, oko 14 oblika koji se ponavljaju od ovih isprekidanih harfova. Skupina učenjaka smatra da tumačenje tih harfova potpada pod ovo, čije značenje, kao što u tefsiru Dželali, znači značenje njihovo ne zna niko drugi osim Allah dželešan. Šta je Allah dželešan htio sa tim isprekidanim harfovima, koji su nama samo harfovi, jel? A imamo drugih mišljenja, 5-6 drugih mišljenja koji idu na to da je poznato znači, da se može tumačiti isprekidani harfovi. Dobro, znači to su ta četiri, Kur'an, znači kur'anska ajeta mogli bi grupisati u ove četiri kategorije, četiri vrste, shodno tome kako se oni mogu razumjeti i tumačiti. Naravno, ovdje ćemo preskočiti, nema potrebe, idemo detalje. Vi znate da da kuranski ajet, odnosno sure su podijeljene na one koje su mekanske, one koje su medinske. Znači, one koje su objavljene u mekanskom periodu, zovu se mekanske sure, one koje su objavljene u Medini, a njih je manji broj, one su objavljene, nazivaju se medinske sure. Raspored Kur'ana koji imamo mi kod nas, on nije napravljen shodno onome kako su objavljivane sure. Nego znači, poznato je, ima preneseno je u knjigama kako je bio redoslijed objavljivanja sureta, sasvim je drugačiji od ovog ovdje koji mi imamo danas u Kur'anu. A što se tiče rasporeda sura u Kur'anu, po tom pitanju imamo razilaženje među učenjacima. Poznata su tri stava učenjaka. Skupina učenjaka smatra da je raspored sura, znači ovo da počinje sa Fatihom, Bekarom, Ali Imran, Nisa i tako dalje, da je taj raspored, prvo mišljenje da je taj raspored bio teokifi. Teokifi znači da je došao od Allaha dželešanu i da je to odredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači došao sa vahjem. Poslanik sam odredio da takav bude raspored sura. To je manja skupina učenjaka na to mišljenje. Drugo mišljenje koje je poznatije, znači većina učenjaka, to je da je raspored sura u stvari čtihad ashaba. Da je to bio njihov ičtihad postavljanja sura.
Uglavnom, po pitanju argumenata i dokaza, nema neki jasni dokaza ni kod jedine, ni kod druge skupine koja može presuditi po tom pitanju, osim eto što dokazuje skupina učenjaka, dokazuje da je, da je dokaz tome, da je to od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da to nije ijtihad ashaba, i to kaže da kad je bio štampa, odnosno kad je bio sakupljen Kur'an u mushaf za vrijeme Ebu Bekra, pa poslije Osmana, da se ashabi, za vrijeme Osmana, da se ashabi nisu razišli oko toga, jel, prenosi da nisu razišli, a u stvari jesu bile razilaženje oko toga, jel, da mora biti tim redoslijedom Kur'an. A u stvari ispravno da se prenosi od Alije radijallahu anhu, također Abdullah ibn Mesuda, prenosi se da raspored sura u mushafima koje su oni imali nije bio po ovom koji kod nas pozna sada, počinje od Fatihe, Bekare pa nadalje. Većina učenjaka znači na tome je, većina učenjaka na tome da je Kur'an, da je to u stvari taj raspored koji je napravljen, da je to u stvari bio i ijtihad ashaba, i da su na tome složili, i da su to je zadnje što je zabilježeno je preneseno kod nas, do nas. A ne da je to bilo, jel, ne da je to bilo, jel, da je to bilo došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nije bilo dozvoljeno da se mijenja. I možemo reći da je možda neki donekle, možda najjači argument sa kojim dokazuje to da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio, da je učio na noćnom namazu, da je učio suru, prvo učio suru Al-Bekare, pa Nisa, pa Ali Imran. E sad ako kažemo, znači da li je to taj bio raspored, što je učio po tom rasporedu? Sa neki učenjaci dokazuju sa tim hadisom, vjerodostojnim koji je došao, da je tako učio. Kaže da je to dokaz, kao što je Kadi Iyad, kaže da je raspored sura bio po ijtihadu ashaba. Dokazuje sa tim dokazom, sa tim hadisom kojim prenesena. A ostalo je, znači, nema nekog direktnog, konkretnog dokaza koji ukazuje, imamo treće mišljenje koje kaže da je to spoj, da imamo neki raspored koji je određen od poslanika, a neki je bio ijtihad ashaba. Ja. Molim? 25 već. Dobro. Onda ćemo privesti kraj. Uglavnom, ostalo nam je još određeni tema, dosta tema da obradimo vizan za ovaj uvod, a mi ćemo prekinuti ovdje. Znači, još zanimljivi stvari, ali eto, prekinut ćemo ovdje. Molim Allah šanu da nam poveća iman, da nam primi post, da nam primi qiyam, da nam kabuli, da nam poveća znanje i ljubav prema Kur'anu. Svanika Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal islam بدا غريبا إنما دعوة إسلامية